Fasade su lice našeg grada. U Novom Sadu se nalaze brojni istorijsko i arhitektonsko značajni objekti. Oni zahtevaju redovna renoviranje i rekonstrukcije. U Zavodu za zaštitu spomenika kulture kažu da će se do 2021. raditi u Petrovaradinu, centru grada, kao i u Almaškom kraju. Nadamo se da ćemo uspeti što više tih fasade, jer arhitektura grada svakog je kult istorijski identitet tog grada. I svaki stranac, turista, investitor ili diplomata, kad šeta gradom, prvo gleda zgrade, javnu higijenu i gleda fasade. I želimo da ulepšamo taj grad, jer time ćemo naravno i nastaviti pod dogovorom sa donačelnikom da nastavimo posle 2021. da se obnavljaju fasade, jer to direktno doprinosi povećanju broja turista i da ćemo time, kao što je Svilara urađena, pa sad ima još niz drugih klinarska četiri drugih objekata koje ćemo zajedno i Evropska predstavlja kulture i grad Novi Sad i Uprava za kulturu obnavljati zajedno sa zavodom. Do sada se najviše uradilo na podgrađu Petrovaradinske tvrđave. Ja bih voleo da ceo Novi Sad izgleda kao što sad izgleda podgrađe. Skoro 80% sada licitiram objekata u podgrađu je završeno. Beogradska ulica je dobila novi izgled, novi lični opis, zaista fantastično izgleda. Mi ćemo i ove i sledeće 2021. intenzivirati radove. U sklopu ovog projekta uređivaće se i objekti na samoj Petrovaradinskoj tvrđavi. I ovaj fortifikacijski objekat je značajan i za istoriju našeg grada i kao turistički lokalitet.